Mještani pet najudaljenijih župskih sela ovih dana muku muče kako da dođu do Nikšića. Nije problem ledom okovan put, već ko nema auto ili se ne snađe za prevoz, na autobuse ne može da računa. Šta se tačno desilo, mještani ne znaju, jasno im je samo da su zbog tenderske procedure za dobijanje đačkih linija, oni nešto stariji žitelji jednostavno ostavljeni na cjedilu. Problem je nastao zbog tendera koji je raspisan, ko će prevoziti građane župe. Prema mojim informacijama, ja dobio sam to jutros od ovoga gospodina Stanišića, vlasnika ovoga preduzeća, da su oni da je na tender javio se još neko i da su im podijelili te linije, da je ovaj drugi dobio da vozi đake, a oni da su ostali putnike. Međutim, oni su vjerovatno revoltirani time. Vesko Stanišić, vlasnik firme Stanišić Prevoz, u telefonskom razgovoru potvrdio nam je da je na tenderu krajem prošle godine izgubio posebne đačke linije koje vode do pet najudaljenijih župskih sela, zbog čega jednostavno više nije bilo isplativo bez đaka voziti do više od 20 km udaljenih mjesta. Stanišić kaže da je o tome na vrijeme obavijestio lokalnu upravu. Mještani su s druge strane ogorčeni jer su im u opštini kazali da će tek u ponedjeljak biti raspisan tender za prevoz ostalih putnika, ali pitaju se do kad će sve to trajati i šta ako se niko ne prijavi. Ali ne mogu nikako ovo prihvatiti i imam podatak od zadnjega popisa da je ne samo, nego je 1775 stanovnika ugroženo, znači Morakovo, Bjeloševina, Dučice, Staro selo i Jugovići. Zato ozbiljno razmišljaju na radikalne poteze ako se problem hitno ne riješi. Mi se dogovaramo ovdje da čak nešto radikalizujemo, a šta bi to bilo? Da obustavimo saobraćaj dolje na Krstovače, da jednostavno ne damo ni Stanišićima, ni nikome da prolazi u župu, pa da dođe milicija, vjerovatno kao ona je u Goliju, da nas pokupi dolje, da platimo po 300-400 evra. Mještani posebno ističu da zbog svega najveću cijenu plaćaju zaposleni, pa traže od lokalne uprave da, makar do okončanja tendera, nađe neko prelazno rješenje.